Ministar privrede Željko Sertić savjetuje radnike da novac koji dobijaju za izlazak iz propalih preduzeća ulože u otvaranje svojih malih preduzetničkih firmi, a privrednici uzvraćaju da od malih para nema velike koristi. Radnici državnih preduzeća koje odu u stečaj mogu da računaju na pomoć tranzicionog fonda, a pare koje dobiju ne treba da potroše na tekuću potrošnju, već za pokretanje sopstvenog biznisa, predložio je ministar privrede Željko Sertić. Za otpremnine je u tranzicionom fondu obezbeđeno 16 milijardi dinara. Pravo na ovaj novac imaju svi radnici i sva preduzeća u kojima radnici zbog različitih ekonomskih okolnosti ostanu bez posla. Maksimalan iznos je oko 8.000 evra. Radnici na raspolaganju imaju tri modela socijalnog programa. Mogu se odlučiti za 200 evra po godini radnog staža. Druga opcija je otpremnina do 500 evra po godini staža, ali ne veća od 8.000 evra, ako postoji dogovor sa firmom, i treća mogućnost je otpremnina od 6 prosečnih zarada u Srbiji. Ministar privrede je rekao da se više ne govori o 526 preduzeća koje treba privatizovati, nego 190 kompanija, za koje je rekao da su posljedica velikih problema kroz istoriju koja traju 30 i više godina. On smatra da pitanje tih kompanija treba da bude rešeno u najkraćem mogućem roku sa najmanje posljedica po građane. Prva na udaru biće 97 preduzeća u restrukturiranju, jer kao što je poznato, za dve sedmice država treba da prestane da ih štiti od naplate dugova poverilaca. Zaštitu će produžiti samo za 17 preduzeća sa najvećim brojem radnika i strateški važnih za privredu zemlje. Tendere će do kraja ovog mjeseca raspisati za njih 15, dok 65 preduzeća odlazi u stečaj 31. maja kada prestane zaštita poverilaca.